U Centru za fizičku kulturu Drago Jović u Vrbasu svečanim otvaranjem zvanično je počeo treći kup nacije u boksu za juniore i juniorke. Mladi takmičari sa tri kontinenta borit će se u ringu u nadi da pokušaju da stignu do medalje na turniru koji spada među najkvalitetnije na međunarodnoj sceni u ovom trenutku. Predsjednik opštine Milan Glušac je nakon svečanog defilea učesnika turnira uručio prigodne poklone svim takmičarima. Jovica Panić, direktor turnira, Milorad Reljić, predsjednik Bokserskog saveza Vojvodine i Igor Škundrić, sekretar turnira, su svim takmičarima poželjeli dobre i fair borbe, a gledalcima da uživaju u pravom sportskom nadmetanju uz obećanje da će Vrbas i dalje činiti sve da bude dobar domaćin i organizator ne samo bokserskih, već svih sportskih i drugih nadmetanja i manifestacija. Organizacija je bila na nivou, dakle učešće su uzeli svi relevantni činioci i opština Kula koje su ovo prilikom svakako zahvaljujem i uspeli smo da smestimo dakle učesnike iz 21 države. Ono što je najbitnije, da mi podržavamo u Vrbasu sport, da podržavamo preko 50 klubova, među kojima i boks klub Čarnok koji ima izuzetne rezultate, i naravno da ćemo nastaviti da podržavamo i ostale klubove i borilačke sportove upravo iz tog razloga što imamo izvanredne rezultate i Vrbas je svrstan u Srbiji na trećem mestu po podršci sportu i naravno da ćemo se truditi da u najboljoj mogućoj meri promovišemo i opštinu Vrbas, jer ovo nam je prilika, a sa druge strane da budemo svakako i dobri domaćini i da se nadamo da će u nekom narednom periodu isti ovi ljudi po završetku turnira poželjeti da dođu i da obiđu Vrbas. Organizatori turnira ovom prilikom uručili su plakete i zahvalnice Milanu Glušnu, predsjedniku opštine Vrbas, Damjanu Miljaniću, predsjedniku opštine Kula, Siniši Adamoviću, direktoru javno-komunalnog preduzeća Komunalac, kao i televiziji Bačka. Poklon u vidu narodne nošnje iz Uzbekistana uručen je od predstavnika ove zemlje direktoru turnira Jovici Paniću. Svečano otvaranje je bila i prilika da se organizatori javno zahvale svima koji su pružili podršku i pomogli da se turnir održi i da se takmičari, sudije i gosti osete dobrodošli. Ostaje nam samo da u narednim danima damo sve od sebe, da budemo dobri organizatori, da budemo svima na usluzi kako bi nam i narednih godina gosti dolazili, a pre svega ono što je najbitnije jeste da bokseri odu zadovoljni, da borbe budu dobre i da imamo fair suđenje. Kad smo kod suđenja, moramo napomenuti da ima sudija iz preko 12 država, dakle iz Indije, Makedonije, Hrvatske, Rusije, Kazahstana, gotovo svaka država je dovela svog sudiju. Što se tiče Srbije, Momčilo Jakovljević je srpski sudija koji učestvuje na ovome prestižnom takmičenju. Imamo supervizora iz Belorusije koji je došao i koji je čovek, kažemo, broj jedan ovoga turnira, bez čije saglasnosti turnir ne može ni da počne ni da se završi. Sve u svemu jedna dobra organizacija i ono što je najbitnije jeste da svi odu zadovoljni svojim državama nazad. Trener juniorske reprezentacije Srbije Miro Mitrović očekuje dobre rezultate i medalje na ovom takmičenju. Daćemo sve od sebe ono što možemo u ovom momentu, borit ćemo se za ovu našu zastavu i za našu državu i to je to. Pa ćemo vidjeti šta će na kraju biti. Po završetku eliminacionih očekuju nas četvrtfinalne i polufinalne borbe, a u nedjelju u 14 časova počinje finale ovog prestižnog takmičenja. Vrbas će imati priliku da vidi najbolje mlade boksere Evrope, Azije i Amerike uz očekivanje velike podrške sa tribina.